A u istočnom Sarajevu večeras će biti otvoren Jadransko-podunavski kup u ribolovu. Domaćin manifestacije je Sportsko ribolovno društvo Željeznica iz istočnog Sarajeva. Više o ovom takmičenju sa predsjednikom ovog društva ovoga jutra razgovara naša Ivanka Katić. Dobro jutro. Dobro jutro iz istočnog Sarajeva. Ovoga jutra pričamo o ribolovu, tačnije o Jadransko-podunavskom kupu balkanskih zemalja koje će večeras svečano biti otvoreno ovdje u istočnom Sarajevu, a takmičenje će se održavati ovog vikenda. Više o ovome reći će nam naš jutarnji gost, gospodin Đorđe Klepić. Dobro jutro i dobrodošli u jutarnji program televizije K3. Dobro jutro, hvala na pozivu i pozdrav gledaocima K3 programa. Evo, za početak da nam kažete ko organizuje ovo takmičenje. Prije svega, vi ste kao jedan od domaćina Željeznica udruženje ili tako ribolovac. Jeste, ovu veliku manifestaciju organizuje Sportsko ribolovni savez Bosne i Hercegovine, a tehnički organizator i domaćin ovoga takmičenja bit će Sportsko ribolovno društvo Željeznica iz istočnog Sarajeva. To je kategorija ribolova spin, varalačarske discipline, i nama je to dobro poznata disciplina gdje smo već 2018. godine imali na istoj rijeci ovu kategoriju, dakle spina, 2018. godine gdje smo postigli zaista dobre rezultate kao domaćini i odnijeli smo sve pohvale u svijetu. Da li je sve spremno, odakle sve dolaze učesnici? Pa uglavnom pripreme su u završnom toku. Učesnici pored zemalja bivše Jugoslavije ove godine se prijavili iz zemlje Bugarska, Češka i Slovačka. Za sad ne znamo da li će se još neko prijaviti, a uglavnom to je jedna velika manifestacija sa oko 20 učesnika, dakle takmičara i svi ti zemalja, i mi smo već izvršili dobru pripremu staza. Sudije će doći ovaj dan, dva, da obiđu to, tako da su pripreme u toku. Ono što bih želio naglasiti da će večeras biti ceremonija svečanog otvaranja, a ono će biti ispred Skupštine grada istočno Sarajevo, gdje će biti, dakle, postrojavanje tih ekipa, sviranje himne i svečano otvaranje uz jedan prijem i koktel partiju dobrodošlice. A onda slijede takmičenja, gdje će se ona održavati? Dakle, nakon toga sutri dan u subotu i u nedjelju bit će takmičenja, dakle, na rijeci Željeznici, na mjestu u Kijevu gdje je organizovano i svjetsko prvenstvo, dakle, to je jedna prekrasna staza. Ima dosta ribe, dolaze iz raznih krajeva i naše zemlje, a i izvana ovdje, zato što im je blizu i aerodrom, a naravno ovdje i smještaj, tako da takmičenje odvijaju u subotu i nedjelju. Završetak takmičenja u nedjelju negdje oko 14 sati, a svečano zatvaranje i podjela pehara i medalja bit će u Trnovu, u opštini Trnovo, jer se na rijeci Željeznici održavaju ta takmičenja. Eto, naša je želja domaćina bila da se nešto održi i u tome gradu, a svečani ručak bit će u restoranu Kula. Rekao ste veliko ozbiljno takmičenje. Ko je podržao ovu manifestaciju? Pa ovu manifestaciju podržali su, pored grada istočno Sarajevo, naravno i opštine u sastavu grada istočno Sarajevo, tako da ovom prilikom zaista dajem punu zahvalnost svim i načelnicima i gradonačelniku koji su shvatili da je ovo jedna ozbiljna manifestacija u našem gradu. Dakle, 2018. godine imali smo 19 zemalja, a ovo je sad negdje između 10 i 12 zemalja, dakle jedno poslije svjetskog prvenstva, jedno od većih takmičenja. Taj Jadransko-podunavski kup je u stvari kup Jadransko-podunavskih zemalja gdje ima ukupno njih 17 na nivou toga, jesu sticajem okolnosti, ja sam na čelu toga saveza već 10-12 godina i zato me i meni želja, a i moji ovdje ribolovaca, da to protekne najbolje redom. Evo, vi ste predsjednik ove asocijacije, ali i predsjednik ribolovačkog udruženja Željeznica. Kako se stignete, je li naporno ili je to zadovoljstvo prije svega? Pa vidite, pored napora kojeg ima, a uglavnom je to zadovoljstvo. Znate šta je, ovi ribolovci moji to traže da se održe ta takmičenja, a kad se počne raditi ovo, uglavnom to teret pare na jednu dvojicu organizatora, ali moram da pohvalim svoje ribolovce koji sam zadužio da naprave tehniku na rijeci, tako da je besprijekorno ona i očišćena i poribljena, tako da će to biti jedno vrlo uspješno takmičenje. Pa ovom prilikom pozivam i vas, a i ostale ove medije da se pridruže, da malo proprate ova takmičenja naša. Pored ribolova
ribolovaca, vi često kažete ribolovci, ali ja znam da u udruženju ima i žena ribolovaca. Imamo žena, meni je žao što nije niko propratio, sad u subotu imali školu ribolova gdje je bilo teoretski dio 30-ak ovih mališana koji su odmah u nedjelju, a i juče sam bio na rijeci Željenci, uzeli štapu i počeli da pecaju. To je zaista prekrasno od ove djece, do nekih od 7 do 15, 16 godina i mislim da ovu populaciju dajemo što više pažnje i to će biti naša perspektiva u budućnosti. Evo da pozovemo sve mlade ljude koji vole lov, odnosno ribolov, lov na ribe, da tako kažemo, da mogu doći da se učlane u vaše udruženje. Kada vršite upisa? Naravno, znači svi oni do 15 godina mogu doći, dobit će članske karte, imat će besplatan ribolov uz naše ove trenere koji će ih obučavati. Ovi seniori, svi ostali normalno mogu doći u udruženje našeg udruženja i da izvade svoje dozvole. Imate prostorije? Nažalost, nemamo prostorija, ali sekretar naš je u jednoj svojoj firmi koja drži tamo kod autobuske stanice i tu se mogu nabaviti dozvole i sve ovo što ih zanima i interesuje. Hvala vam, Đoko, što ste bili gost našeg jutarnjeg programa. Neka bude uspješno i neka bude bistro. Hvala vama, bistro i vama, i ja se nadam da ćete propratiti ovo i na ceremoniji otvaranja. Hvala vam lijepo, naravno, poštovani gledaoci. Dakle, najavili smo večeras u istočnom Sarajevu. Počinje Jadransko, Podunavski kup balkanskih zemalja, a takmičenja će se odvijati ovog vikenda u istočnom Sarajevu. Toliko ovog jutra iz našeg grada studio. Hvala puno, draga Ivanka. Naravno, hvala tvome sagovorniku. Upravo sam ja htjela reći, neka bude bistro taj lijepi pozdrav koji ribolovci koriste.